U cilju podrške razvoja inovacija na teritoriji Sremskog okruga, Inovacioni startup centar u Staroj Pazovi i Regionalna razvojna agencija Srem raspisali su javni poziv za sve one koji žele da razvijaju inovaciju i postanu korisnici usluga i programa u okviru Regionalnog inovacionog startup centra u Staroj Pazovi. Ovdje aplikanti mogu da budu kako fizička lica, a tako i mogu da budu i timovi koji imaju neku inovacionu ideju, a pored njih mogu da budu aplikanti i kompanije, ali start-up kompanije. Moram ovdje samo da naglasim da te kompanije ne mogu da budu registrovane duže od 3 godine. Pošto je ovo svakako u okviru ovog javnog poziva raspisana i namena za koju mogu da apliciraju, pa namena mogu da budu stručne obuke. U okviru stručnih obuka, moram da naglasim, to su osnovne obuke gde aplikanti stiču znanja, stiču veštine, kako tu svoju inovacionu ideju da razviju u preduzetnički biznis. Zatim, druga varijanta, kada ta inovaciona ideja se razvije, u nekoj fazi možda bi trebao da neki mentor im pomogne i da ih vodi ka što boljem plasiranju te ideje. I treće, ne manje važno, a to je da ovaj inovacioni prostor oni mogu, ukoliko se registruju u APR-u, da koriste u svoje inovacione svrhe i da ovde otpočnu svo svoje poslovanje. Za prijavu je potrebno da kandidati imaju inovativne poslovne ideje koje mogu postati proizvod u raznim oblastima, uključujući IT tehnologiju, kreativnu industriju, mašine i proizvodne procese, napredne materijale, energetska i ekološka rešenja, proizvodnu tehnologiju, biotehnologiju, elektromobilnost i druge srodne oblasti. Inovacioni startup centar u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Srem će implementirati ovaj javni poziv koji traje do 28. juna i veoma uskoro posle tog datuma će se brzo odlučiti ko može da bude učesnik svih ovih obuka i ko od ovih aplikanata može da računa na sve ovo što je pobrojano. Sve informacije zainteresovani kao i prijavni obrazac mogu da pronađu na sajtu Regionalne razvojne agencije Srem. Regionalni inovacioni startup centar poziva sve inovatore i preduzetnike da iskoriste ovu priliku i prijave svoje projekte kako bi dobili podršku u razvoju svojih ideja.